U suštini, teško je ne sarađivati, zanemariti sve ono što nas spaja, ističući razlike, kojih je nemjerljivo manje. Čulo se danas u Evropskom parlamentu tokom okruglog stola o razvojnim potencijalima Sarajevskog kantona i cijele Bosne i Hercegovine. Kada smo počeli današnju raspravu, ja sam pozdravio 5 puta rekavši istu stvar. Dobro jutro na slovenačkom, hrvatskom, srpskom, crnogorskom i bosanskom jeziku. Znači jedno te isto. Znači imamo mnogo toga što nas udružuje i imamo veoma malo onoga što nas razdvaja. Kanton Sarajevo kao najveća ekonomska regija u Bosni i Hercegovini doista je primjer i mislim da će i današnjom ovom konferencijom i organizacijom ove konferencije pokazati da ima snage i mogućnosti da sa partnerima, iskrenim partnerima koji žele da investiraju u Bosni i Hercegovini u Sarajevu napravi velike pomake na privrednom, kulturnom i svakom drugom polju. Za Evropsku komisiju jeste otežavajuća činjenica što država još uvijek nema vladu, ali to nije potpuno zaustavilo saradnju. Naravno da bismo bili zadovoljni kada bi se pitanje vlade uskoro riješilo, jer to je zaista neophodno kako bismo imali odgovarajućeg sagovornika. Ali u međuvremenu nije sve stalo. Nastavljamo posao sa svim različitim adresama u državi, na evropskim integracijama, promovisanju reformi, te zbog toga cijeli proces nije zaustavljen. Međutim, šta činiti sa situacijom gdje se kriza oko federalnih vlasti nastavlja, dovodeći u pitanje i formiranje vlasti na državnom nivou? Pa ja bih vam rekao da bi u ovom momentu, danas, ovdje morali raspravljati oko onoga što nas udružuje, a ne oko onoga što nas razdvaja. Ako u Bosni neko želi imati onako negativne snove, neka izvoli. A mi ovdje u europskim institucijama imamo pravo da sanjamo, vidimo i podupiremo drugačiju u Bosnu i Hercegovini. Niko ne očekuje odmah danas sva rješenja primjenjiva na sve životne situacije, ali komunicirati, raditi zajedno, sanjati bolji život, poruka je koja danas dolazi iz Evropskog parlamenta. Ono što je problem Bosne i Hercegovine je da ljudi ne sanjaju. Ne sanjaju u budućnosti. I ako ne sanjaš, onda nemaš ni projekta za sutra i za prekosutra. Kako je moguće da do danas u Bosni i Hercegovini nema vlade, nema parlamenta i mislim na početku je SDP, koja je dobila najviše glasova, počinila veliku grešku, jer, kako da kažem, nisu u potpunosti pridržavali se Ustava. Sada pomalo popuštaju, a druga strana pokušava da ostvari prednost. U svakom slučaju, ovo je problem koji je stvoren u prošlosti, problem koji se mora prevazići. Mi to ne možemo učiniti za vas, možemo pomoći, ali ne možemo sami to činiti. Imate izabrane političare koji to nisu u stanju prebroditi, a to je problem sa kojim se suočavamo predugo. Mnogi u Bosni i Hercegovini misle da mi možemo donijeti rješenje, međutim to nije tačno. Mi možemo pomoći, donijeti neke instrumente poput predpristupnih fondova, ali kada je riječ o fondovima, vidimo često njihovu zloupotrebu. Nekada, primjerice u kulturi, neko ne želi da novac bude upotrebljen za jedno kulturno nasljeđe, želeći ga za svoje kulturno nasljeđe. Nezamislivo je to kada vidite šta se dešava u svijetu. Izgleda da su u Bosni i Hercegovini tako uskog pogleda, gledajući samo na svoje sitno pitanje, interes Srba, Hrvata ili Bošnjaka. Za Glas Amerike iz Brisela, Elvir Bucalo.